Sjednica Skupštine grada Bijeljina bila je i više nego formalna. Sa dnevnog reda skinuto je 14 tačaka zbog nepojavljivanja predstavnika gradske uprave koji ne prihvataju ovu skupštinsku većinu. Prema pravilniku o radu, Gradska skupština ima pravo da ne razmatra tačke dnevnog reda kada predlagač nije prisutan. Složili su se da tačke od javnog interesa razmatraju, dok tamo gdje utvrde da interesa nema, te tačke neće biti predmet razmatranja, poručuje predsjednik Skupštine Aleksandar Đuđević. Gradonačelnik Bijeljine sa svojim saradnicima nije bio prisutan jer nakon neuspjelog referenduma smatra da je potrebno raspustiti gradski parlament. Smatramo i smatrat ćemo da je Skupština grada Bijeljine izgubila svaku vrstu legitimiteta. I time vam sve jasno kažem. Sve dok u njoj sjede oni koji imaju pravosnažne presude i koji su pokrali svoj narod, sve građane. I na taj način se besomučno obogatili. Zato smo mi i jesmo i bili i jesmo i bit ćemo protiv takvog djelovanja i ponašanja i nikada im nećemo dati legitimitet. Iako gradonačelnik bojkotuje rad Skupštine, predsjednik gradskog parlamenta poručuje da je potrebno uspostaviti normalnu komunikaciju zbog dobrobiti građana Bijeljine. Moramo pronaći makar neki minimum zajedničke komunikacije i saradnje, sve s ciljem da ovaj grad funkcioniše onako kako treba. Odbornici su raspravljali o dodjeli priznanja zaslužnim građanima Bijeljine, ali i o povećanju subvencija za boravak djece u privatnim vrtićima sa 20% na 30%. Smatram naravno i da u toku naredne godine također moramo barem još jednom povećati subvenciju koju dobijaju djeca, odnosno roditelji djece koje idu u privatne vrtiće, i da idemo u tom pravcu sve dok se cijena boravka djece u vrtiću javnom i privatnom ne izjednači. I naravno moramo podržati i privatne vrtiće jer oni ipak vode računa o predškolskom vaspitanju i obrazovanju dobrog dijela djece u našem gradu. Tako da i u tom smislu mislim da u budžetu za narednu godinu trebamo određena sredstva planirati za podršku privatnim vrtićima. Budžet grada, ali i rebalans, bit će usvojeni na vrijeme, uvjerava Đurđević.